الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Braćo i sestre, dragi moji zavičani, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Želim se zahvaliti svom prijatelju i našem muftiji. Vi ćete kazati zenčko muftija, ali zapravo on je naš muftija, bosanski muftija, hafizu, doktoru, čestitom alimu i insanu, Mevludinu Efendiju Zdareviću, što mi je ukazao u čast da se mogu obratiti ovdje na ovom prekrasnom mjestu i prekrasnim povodom, povodu učenja Kur'ana, povodom večeri Kur'ana. Također želim se zahvaliti glavnom imami, svom kolegi, zenčkom, Subedin Efendiji, zatim Medin Efendiji, evo to lijepo predstavio predsjedniku Međlisa i svim imamima koji su večeras uzeli učešće u ovom programu. Pošto se obratiti muftija poslije mene, ja ću nekih 10 minuta kazati nešto o Kur'anu, ali ću kazati i neke važne poruke iz Kur'ana koje se tiču i nas bosanskih muslimana, Bošnjaka. Prvo ću kazati ovo da kada sam vas posmatrao ovdje i gledao ovaj ambijent i vaša lica, nurli, čehre, nema sumnje ako neko pita ko su Bošnjaci, kako izgledaju ti Bošnjaci, u šta oni vjeruju, kako žive, treba i dovesti ovdje ovu tvrđavu, ovdje na večer Kur'ana i da vide ko su Bošnjaci i u šta vjeruju i kako žive. I sigurno će kazati svi ti koji dođu ili ovi koji će vidjeti slike nakon ove večeri Kur'ana, bili su ove medije uslikali, su objavit će slike, kazat će sigurno ima Bošnjaka, ima i veliki broj, slušaju učenje Kur'ana. U arapskom jeziku, kada Arap u svom jeziku želi da kaže da nekoga ima puno i da nečega ima puno, često Arap kaže toga ima 7 ili 70. I obično broj 7 u arapskom jeziku može značiti 7, kao što je 7 dana u sedmici, ali može značiti u arapskom jeziku da nečega ima neizmjerno i neizbrojno. Također, u kuranskoj nauci, tefsiru i u hadijskoj nauci postoji ajeti, podjela ajeta i podjela hadisa na ajete koji su razumljivi u potpunosti i ajeti koji nisu razumljivi u potpunosti. Postoji hadisi koji su razumljivi, koje možemo da razumijemo i postoji hadisi koje teško možemo razumjeti. Ja ću ovdje kazati nekoliko kuranskih ajeta koje mi ne možemo potpuno razumjeti, ali često i učimo i mislimo da ih znamo, međutim, dubinu i značenje ovih kuranskih poruka i hadisa teško možemo dokučiti, ne znamo zapravo šta to znači. U Kur'anu se kaže da je dragi Allah stvorio 7 svjetova ili 7 nebesa. Da li uistinu Allah stvorio samo 7 svjetova ili ovo 7 znači da ima ili 70 svjetova ili 700 ili 700.000 svjetova, mi to ne znamo. I ovaj kuranski ajet je za nas teško razumljiv i shvatljiv. Također postoji i hadisi, brojni hadisi, kao što postoji i brojni kuranski ajeti koji navode broj 7. Muhammed alejhi selam kaže da onaj ko obavi u Ramazanu jedan farz ima vrijednost kao da je obavio 70 farzova izvan Ramazana. Poslanik također navodi broj 70. Muhadisi će kazati neki da je zapravo onaj ko klanja jedan farz u Ramazanu ima vrijednost neizmjernu i neizbrojnu kao da je obavio 700.000 namaza izvan Ramazana. Ili onaj ko propusti jedan farz u Ramazanu ne može ga nikada nadoknaditi pa makar cijelu vječnost klanjao. Dalje kaže Muhammed alejhi selam da jedan šehid, a mi u Bosni imamo puno šehida, gotovo da nema ni sela, ni mjesta u Bosni, da nemamo šehitluka. Muhammed alejhi selam kaže da svaki šehid ima pravo
na 70 šefata za one koji su mu bliski. Da li je ovo 70 ili je ovo neograničeni, neizbjeran broj, koliko šehid jedan može da zagovara za one koji su bliski njemu. Također kaže Muhammed alejhi selam u hadisu da je Kur'an objavljen na 7 harfova. Da je Kur'an objavljen na 7 ala sebati ahruf. I ovaj hadis je također nama teško shvatljiv. Kaže mu fesiri da svaki kuranski ajet ima 7 značenja, 7 svjetova ili 70 značenja ili 700.000 značenja i poruka. Da svaka kuranska kelima ima iza sebe mnoštvo i neizmjerno značenja i poruka koje mi ne možemo dokučiti. Poslušajte ovaj kuranski ajet i sure Kehf kojem uzvišeni Allah kaže, i ovo je također kuranski ajet koji nama teško dokučiv. Kada bi, dragi Allah kaže u Kur'anu, kada bi svo drveće bilo pisaljke, a sva mora, svi okeani, sva mora, i u njih da se ulije još 7 mora, vidite, opet se spominje broj 7, da su sva mora i još 7 mora da se ulije u njih, tinta, ne mogu se ispisati značenja i poruke časnog Kur'ana. Kur'an je veličanstvena knjiga. To je posljednja Božja objava. To je jedino Kur'an nema greške. Kur'an je more bez obala. To je duboko i nepregledno more. Duboki okean koji nema obala. Neki će kazati mu fesiri kada govore o kur'anskim temama i porukama da su zapravo kur'anske teme. Da li je to namaz, da li je to post? Da li su neke druge teme, rijeke ponornice koje zapravo u jednoj suri se pojave, pa uviru, pa izviru kroz čitav kuranski tekst, kroz sve kuranske sure. I naša najveća vrijednost nas kao naroda, Bošnjaka, jeste i naša sreća je u Kur'anu i u našoj plemenitoj vjeri. I mi smo sve sa Kur'anom, bez Kur'ana smo i niko i ništa. Sa Kur'anom imamo i sve, znamo i ko smo i šta smo. Sa Kur'anom, bez Kur'ana smo i niko i ništa i nemamo vrijednost. I jedino je u Kur'anu naša sreća i naše stvarno bogatstvo. Nas i naših porodica i naše djece. U Kur'anu je stvarna sreća i stvarno bogatstvo. U suri Kehf se spominje jedan zid, poput ovoga zida. Kur'an kaže da je to jedna ruševina, rušeni zid. To se nalazi tačno na sredini Kur'ana. Učili ste to u Mektebu. I do tog zida je došao Hidr sa Musa alejhi selamom i počeo je Hidr da popravlja taj srušeni zid. A onda mu je kazao Musa, pejgamber, šta to radi, zašto neki porušeni zid ne popravlja ga, nego ga samo nešto preslaže, reda kamenje na kamenje. A onda mu kaže Hidr Musa alejhi selam, ovaj zid pripada djeci jetima. Ovo je velika kuranska poruka. Evo da je večera zapamtimo. Ovaj zid, ova ruševina pripada djeci jetima. A ispod ove ruševine, ispod ovih zidina se krije stvarna sreća i stvarno bogatstvo. Djeca će odrasti, doći na svoju kuću gdje je babo živio, gdje je majka živjela, inače stvarnu sreću i stvarno bogatstvo. Ta stvarna sreća je zapravo Kur'an kojeg smo večeras učili. A taj srušeni zid, zapravo vidimo muslimanski svijet, zapravo i mi smo ovdje preživjeli agresiju i genocid Bošnjaci. Zapravo ovo je slika nas Bošnjaka, porušeni zid. A ispod tog zida srušenog je stvarna sreća, stvarno bogatstvo. A onda Kur'an kaže ovako, u ovom primjeru, Hidr kaže Musa alejhi selamu, babo ove djece je bio dobar čovjek. Babo im je bio dobar čovjek. Zbog babine dobrote će i djeca imati selamet i naći tu sreću i stvarno bogatstvo. Ako želimo dobro svojoj djeci, budimo dobri ljudi. Budimo čestiti, budimo od koristi, od pomoći.
Imam dvije poruke. Ovo sam kazao da podijelim s vama večeras. Evo već sam nešto kazao o Kur'anu. Dragi Allah kaže u Kur'anu, ovo je velika poruka i velika istina. Mi objavljujemo Kur'an i mi ga čuvamo. Mi objavljujemo Kur'an i mi ga čuvamo. Allah čuva i garantuje čuvanje Kur'ana. U Kur'anu nema greške. 1400 godina pokušavaju različiti historičari, književnici, pjesnici, orientalisti da nađu barem neku i najmanju nelogičnost u Kur'anu, da nađu neku grešku u Kur'anu. 1400 godina pokušavaju i ne mogu da nađu. Nema greške u Kur'anu, to je savršen govor. Dragi Allah je najveći i njegov govor je najveći i nedokučiv i svet i potpuno čist. I Allah nam kaže u častom Kur'anu, Allah čuva Kur'an. A ono što traži od nas, Allah traži od nas da mi čuvamo sebe. O vi koji vjerujete, u Kur'anu nam se poručuje, čuvajte sebe. Čuvajte sebe i čuvajte svoje porodice. Čuvajte svoju djecu, svoje supruge ili supruga, čuvajte svoje roditelje, čuvajte svoj džemat, čuvajte jedni drugi. Aleikum enfusekum. Brinite se o sebi. O Bošnjaci, o muslimani, u Bosni, čuvajte vi sebi. Kroz Kur'an čuvajte sebi, ali Allah garantuje čuvanje Kur'ana. Treba da tražimo snagu u nama samima. U našem safu, u našem zajedništvu, u našem džematu, a ne da bježimo jedni od drugih i da tražimo pomoć od nekih tamo. Srebrenica nam je velika lekcija. Kada smo povjerovali da će nas neko drugi zaštititi, tražili su od nas da predamo oružje, jer zapravo je Srebrenica međunarodnom zajednicom siguran prostor, zaštićena zona. Zaboravili smo nove kuranske poruke. Brinite se o sebi, čuvajte jedni druge, čuvajte džemat. U džematu je snaga i naš selamet i nas i naše djece. Također želim još i ovo da završim, da podijelim s vama i ovu poruku. Kada je Musa alejhi selam, pošto sam spomenuo Musa alejhi selam, jednom ponovo ću ga spomenuti, kada je Allahovim emerom došao na goru Sinajsku, Allah ga je uputio da ide prema gori Sinajskoj. Imamo i mi ovdje naših gora, evo Lastavica ovdje dovište. Musa alejhi selam je sam išao. Išao je sam kroz pustinju. Zapravo nije to sad ni pustinja, to su stijene vrleti gdje je oštri kamen, potpuno crni kamen od sunca ispržen. Musa alejhi selam je išao tim putem i tim vrletima i tom stjenovitom pustinjom. I kada je došao do tačke gdje je trebao doći, dragi Allah ga doziva, o Musa, izuj obuću svoju. Fahla na alejk, inneke bi vadil mukaddesi tuva. O Musa, izuj obuću svoju, ti si u svetoj dolini Tuva. Kažu mu fesiri da je Musa alejhi selam imao neke sandale koje je on imao neku kožu pa je on to sašio svojom rukom da mu pomogne na putu i te su se sandale uprašile od puta. Da li su se i podarale, dragi Allah mu kaže, o Musa, izuj obuću svoju. Ovo je zapravo poruka i nama, svakom od nas. A ta gora Sinajska je naša kuća, naša porodica, naš džemat, naša džamija, naša zajednica. Kada ulazimo u našu tu dolinu Tuva, u naš džemat, u našu kuću kod svoje djece, izujmo obuću svoju. To gdje smo hodali, i gdje smo sve bili, u kojim skupinama, gdje smo sve hodali, kad dođemo ovdje, kada nas muftija Zenički pozove ovdje, na ovaj skup ovdje, na večer Kur'ana, pa zapravo ovo je ta naša dolina Tuva, kojom na dragi Allah kaže, izujte obuću svoju, operite svoje lice, operite svoje ruke, operite svoje noge, učinite mes po glavi,
jer idete sa drugim ljudima, sa svojom braćom i sestrama. Izujte obuću svoju. Ovo je sveti prostor za nas. Naše džamije i naš džemat i naša kuća. I kada ulazimo u nju, ne samo da obuću skidamo, da ulazimo potpuno čisti, da to ostavljamo iza sebe, iza leđa što smo donijeli, kud smo sve hodali. Jako je važno da se operemo, da uzmemo abdest. Ja sam to evo u Sarajevu često govorio, evo da podijelim ovdje s vama. U abdestu ima jedan abdestski farz. Pored toga što peremo i ruke, i lice, i noge, činimo mes po glavi. Mokrom rukom potiremo glavu. To znači da se odljutimo. Ako smo nešto ljuti, kad uzimamo abdest, onda potaremo glavu da se odljutimo. Ako smo više ljuti, pa više puta mes po glavi činimo. Jer idemo među ljude, idemo u džemat, u saf sa drugim ljudima, svojom braćom, svojim sestrama, da se klanjamo jednom Bogu, našem stvoritelju, i da razgovaramo i da se dogovaramo. A dogovor je ako Bog da i pobjeda. Molim dragog Allaha da ovaj naš skup bude i naša dova, da dragi Allah pomogne našem narodu, našoj djeci, da čuva naše zajedništvo, naš džemat, ne samo ovdje u Vranduku, u Zenici, nego i u svim drugim našim mjestima, u našoj domovini, ali i našoj braći muslimanu u Palestini, da dragi Allah pomogne, da im podari snage, da ovo prebrode, da ovo prebrode i da ovo bude povod što gledamo ovih dana, povod da se muslimani probude, da se usprave, da se okrenemo jedni prema drugima i da se brinemo jedni o drugima i da pomoć tražimo u sebi i snagu u sebi. Bog vam svako dobro dao. Selam aleikum.